يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. O vi koji vjerujete, poziv onima koji za sebe kažu da vjeruju u Allaha tebareke ve taala. Allaha se bojte. Kako se mi možemo bojati Allaha? Tako što čuvamo njegove granice. Ono što je naredio, činimo. Ono što je zabranio, ostavljamo. Pokorni smo, tako se bojimo uzvišenog Allaha. O vjernici, Allaha se bojte. I u poslanika njegova vjerujte. On će vam dvostruku milost svoju darovati. Ovdje postoji jako razilaženje kod mufesira. Na koga se odnosi ovaj ajet? Da li je on općeg karaktera ili se odnosi na ehlul kitab, kršćane i židove? Jer su došli vjerodostojni hadis da je Allah poslanik alejhi selam kazao kršćani i židovi koji budu vjerovali u svoga poslanika, nakon toga saznaju za Muhammeda alejhi selatu vesselam i njegovu poslanicu i povjeruju u njega, oni će imati duplu nagradu na sudnjem danu. Allahu ekber. Allahu ekber, kako je islam plemenit i potpun i savršen. Onaj koji je vjerovao u Isusa i vjerovao u Musa alejhi selatu vesselam, potom sazna da je Muhammed alejhi selam pečat svih poslanika i da je njegova poslanica derogirala sve prijetodne poslanice i da se kod Allaha na sudnjem danu, nakon što je došao Muhammed, neće primati druga vjera. Inne dine, inda Allahi, el islam. Kod Allaha jedina vjera je islam, onaj ko povjeri u svog poslanika. Živi u takvom narodu, rođen je kao kršćanin ili židov. Vjerovao je u to. Pa je dobio spoznaju, dobio saznanje, pa povjeruje u Muhammed alejhi selam, imaće duplu nagradu. Pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, on će vam dvostruku milost svoju darovati. Po nekim ovaj ajet se odnosi općenito na sve ljude, pa će im Allah dželešanu koji budu vjerovali dati nagradu za vjerovanje i dati nagradu za bogobojaznost. I daće vam svjetlo pomoću kojeg ćete ići i oprostit će vam, jer Allah prašta i samilostan je. Allah će vam dati nur, daće vam uputu, daće vam Kur'an, koji će vam biti vodilja u svakodnevnom životu. Pogledajte na kakav način Allah opisuje Kur'an i uputu. Nur, svjetlost. Zamislite čovjek u mraku i upali svjetlo. Kako mu je lijepo. Kur'an i uputa, sunnet Božijeg poslanika, to je svjetlo nama u svakodnevnom mraku životnih problema i iskušenja.